opštine u saradnji sa Kancelarijom za mlade poklanja karte i besplatan prevoz za koncert Šabana Šaulića u sredu 27. marta u Sava centru. Polazak je u 18 sati ispred Doma kulture. Zainteresovani mogu doći da se prijave u Kancelariji za mlade u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca broj 60 na prvom spratu.